Rasulullah. Neizmjerna hvala svevrsnom Allahu Dželešanuhu, a najljepši salavati i salami neka su časnom poslaniku Allahu miljeniku Muhammedu, njegovoj čestitoj porodici, ashabima i svim iskrenim muslimanima. Poštovana braćo, mjesec je Mevluda, Rabiul Evvel, i današnju hutbu posvetit ćemo liku, djelu i životu našeg poslanika. Volio bih da kroz Muhammeda alejhi salatu vesselam razmislimo i uvidimo veličinu, mudrost i znanje Allaha Dželešanu, da uvidimo snagu i sjaj vjere Islama, kao i veličinu, mudrost i znanje samog poslanika. Mi vjerujemo i učimo da je poslanik rođen 570. godine, a da mu je objava počela dolaziti 610. godine. Znamo da je bio Arab, da je živio i odrastao, kad svoju misiju počeo među njima. A ko su, šta su i gdje su bili Arabi u to vrijeme? U to vrijeme egzistiraju dvije moćne države, Bizantija i Perzija, koje su bile na zavidnom kulturnom civilizacijskom stepenu. Znale su za red, poredak, organizaciju, zakon, pravo. A na drugoj strani, kod predislamskih Arapa, nema ništa od toga ili ima jako malo. Vlada zakon i pravo jačeg, uglednijeg, bogatijeg. Jela se strvina, bila krv, međusobno ubijala. Hoću da kažem da su oni u to vrijeme bili izuzetno nazadni, poniženi, mizerni. Bili su narod bez jakog zakona, organizacije i istinski moralnih vrijednosti. Takvim kakvi jesu, Allah Dželešanuhu šalje svoga poslanika da ih odgoji, usavrši njihove moralne osobine, da ih nauči zakonu, redu, organizaciji i kulturi. Mogao je Allah poslati poslanika Bizantijcima i Perzijancima, koji su kulturni u to vrijeme, obrazovani, ali ne. On dolazi nepismenim Arabima i od njih formira zajednicu, ummet, koji je za svega 50 godina srušio hiljadugodišnje Perzijsko i više stotina godina postojanja Bizantijskog carstva. Formira se ummet koji i dan danas koristi čovječanstvo. Kako je samo Allah velik, Islam plemenit, a poslanik mudar. I još nešto, braće. Allah Dželešanu kaže, vi u Allahovom poslaniku imate divan uzor. Poslanik nas je naučio kako se istinski razumijeva i živi život na zemlji. Ljudi su do tada, a mnogi i sada, očekivali od Boga i poslanika čuda. Htjeli su da Bog i poslanik čudima rješavaju sve životne probleme i nedaće. Najilustrativniji je primjer Jevreja kada su rekli Musavu, iako su prije toga vidjeli jasno čudo, more se razdvojilo, da idu oni Bog i da ratuju, a oni će doći na gotovo. Često se i danas ljudi tako ponašaju, umisli, oholi i misli ako vjeruju u Boga, da im je Bog dužan dati sve najbolje i to kada oni želi. Poslanik nas uči ispravnom shvatanju života. Prvo, čovjek treba da uradi sve ono što je u njegovoj moći u ime Boga i pritom je se oslanjajući na Allaha i njegovu milost. A kada iscrpi sve svoje mogućnosti, onda ide dova. I ako Allah hoće, i čudo. Poslanik alejhi salatu vesselam ratuje i na Bedru, Uhudu, kopa Hendek. I njega ljudi vrijeđaju, psuju i smijavaju, a on trpi i radi i uz to dovučini. Ne kao neki muslimani danas, niti rade, niti se trude, nego samo dovučine, a uspjeh želi. To nije sunnet i to nije poslanikov put.
A nema uspjeha ako se ne slijedi poslanikov put. Neka nam Allah podari svako dobro, uputi napravi put i podari ispravno razumijevanje naše vjere. Amin. Ja rabbel alamin.